Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom. Predsjednik Vučić je istakao da je Srbija uvek spremna na dijalog za poštovanje svega potpisanog i dogovorenog i ponovio da se naša zemlja zalaže za deeskalaciju, mir i stabilnost koji su neophodni kako bi se obezbedio opstanak Srba na Kosovu i Metohiji, saopštio je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije. Tokom današnjeg susreta predsjednik Vučić je insistirao na formiranju zajednice srpskih opština, a razgovaralo se i o drugim važnim temama u okviru dijaloga Beograda i Prištine. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je danas da je Beograd uvek za dijalog i da je za to danas prihvaćen poziv specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslava Lajčaka da se za dva dana nastave razgovori dve strane u Briselu, a na kojima će tema biti tekst statuta zajednice srpskih opština. Prihvatili smo poziv gospodina Lajčaka da se za dva dana vidimo u Briselu, gde će biti nastavak razgovora Beograda i Prištine. Naša strana vrlo pripremljeno ide i sa posebnim timom eksperata gde ćemo razgovarati o tekstu statuta zajednice srpskih opština, što je prvi konkretan korak u pravcu formiranja zajednice srpskih opština, rekao je Petković na konferenciji za medije nakon sastanka predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i Lajčaka, kome je prisustvovao. Vlada Srbije saopštila je danas da je usvojila zaključak o usvajanju plana harmonizacije viznog režima Republike Srbije sa viznim režimom Evropske unije, što je jedna od obaveza zemlje na putu evropskih integracija. Otvaranjem pregovora Srbija je dobila spisak aktivnosti koje će se dalje pratiti i od kojih će zavisiti tempo evropskih integracija, što između ostalog predviđa i sprovođenje aktivnosti na jačanju administrativnih i institucionalnih kapaciteta, kao i obezbeđivanje tehničke i administrativne podrške koja je neophodna za primjenu usklađenog viznog režima, navodi se u saopštenju. Vlada Srbije izmenila je uredbu o utvrđivanju programa dodele bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom i povećala sredstva za tu namenu u 2023. godini sa 895 miliona dinara na 1,83 milijarde dinara. Vlada je izmenila uredbu 3. novembra, a ona je stupila na snagu 4. novembra. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore za unapređenje socijalne zaštite u Vojvodini, istakavši da je od 2016. godine u tu oblast iz pokrajinskog budžeta uloženo gotovo 2,5 milijarde dinara. Na drugom ovogodišnjem konkursu pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, sa ukupno 469 miliona dinara podržana su 122 projekta koje će realizovati 27 ustanova za smeštaj korisnika, čiji je osnivač pokrajinska vlada. Srpska pravoslavna crkva danas slavi dan svetih Vrača, Kozme i Damijana, nebeskih lekara, koji su besplatno isceljivali bolesne. Sveti Vrači se posebno obeležavaju u zdravstvenim ustanovama, pa su tako i zaposleni u Domu zdravlja dr. Jovan Jovadović Zmaj u Staroj Pazovi danas proslavili ovaj dan u prisustvu gostiju i prijatelja ustanove. Doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja, čestitala je svim zdravstvenim radnicima slavu, istakavši da oni u svoj posao ulažu mnogo ljubavi svakog dana. Obred osvećenja i sečenja slavskog kolača služio je protodamesnik Zoran Erić, paroh pri hramu pokrova Presvete Bogorodice u Staroj Pazovi, koji se i obratio prisutnima, čestitao krsnu slavu i poručio da su zdravstveni radnici stub društva. Direktorka je, pored lekara, posebno istakla i značaj medicinskih sestara koje su se potrudile da slavska trpeza izgleda svečano i dostojno. Poželela je da i u narednom periodu idu korak napred i, što je najvažnije, ostanu dobri ljudi.
Sutra, dakle 15. novembra, u Novoj Pazovi od 9 do 14 časova planirano je isključenje struje i to u više od 15 ulica. Tačan spisak istih možete pogledati na našem sajtu rtvstarapazova.rs. Peta zbirka poezije pod nazivom Kožun i druge pjesme, čiji je autor Gavrilo Mile Princip iz Novih Banovaca, bit će predstavljena javnosti u sredu 15. novembra. Praunuk Gavrila Principa do sada je objavio zbirke Pucanj u tišini, San o Pragu, U snu su me pohodili preci i Grč. Književno veče posvećeno najnovijoj Kožun i druge pjesme održat će se u Domu kulture sa početkom u 19 časova, a o zbirci će govoriti pesnik Uroš Marković i Slobodanka Rosić. Nastupit će guslar Nenad Vujčić iz Novih Banovaca i sam autor. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove će u drugom kolu A grupe Lige šampiona u dvorani sportskog centra Ruma u Rumi dočekati turski Vakifbank Istanbul, za koji igra Bianca Buša, a trener je Giovanni Gvideti. Utakmica se igra sa početkom od 19 časova. Podsjetimo, Jedinstvo, prvak Srbije i pobednik Banka Poštanska štedionica Super Lige 2022-23, debitant u Ligi šampiona, poražen je pre nedelju dana na startu ovogodišnjeg elitnog takmičenja u Evropi. Allianz Verov Volej Milano je u Monci u utakmici prvog kola A grupe Lige šampiona pobedio Jedinstvo sa 3:0. Sutra oblačno, mestimično sa kišom i osetno hladnije uz slab i uberen severozapadni vetar. Na severu Vojvodine i u Negotinskoj krajini suvo uz delimično razvedravanje. U ostalim krajevima prestanak padavina očekuje se uveče. Vetar slab i umeren na istoku i jak severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 11, a najviša od 11 do 15 stepeni. Prognozom vremena završavamo današnje vesti. Hvala na pažnji i prijatan vam ostatak večeri.